smo u sredini ovog vašeg izlaganja, da je ovo možda rađanje. I da uvijek treba jednog lidera ili više njih. Pa nam kratko recite o jednom lideru koji je u našem susjedstvu, Sultan Erdogan. Pa vidite, dakle, tačno je da je ovo jedno novo rađanje. Zulum je nešto što ne može, ima tamo jedno pravilo, dakle, u islamskim knjigama se navodi, kaže, zemlja koja je čafirska, ono, nevjernička, dakle, u smislu ne vjeruje u dragog Boga onako kako je propisano u Kur'anu, kako je poslanik dostavio. Ona može opstati, dakle, sa kufurom, sa nevjerovanjem, ali ne može opstati sa zulumom. Taman da tvrdi da su muslimani, ne može opstati. Zulum je nešto što Allah ne trpi, to je jedan neoprostiv grijeh. I mi znamo kad je najveći mrak u noći tama, ona da je zora blizu. A sad je baš tama najdublja i najteža da se nadvila, i srce boli čovjeka kad vidi dakle, ovo sve što se s muslimanima dešava. Turska je jedna svijetla tačka, ona je nada u svemu ovome. Evo, pod vođstvom predsjednika Erdogana vidimo ovih zadnjih 15 ili 20 godina ovaj progres. Dakle, vidimo ovu civilizacijsku stranu islama, ove domete, dakle, puteve, infrastrukture, Turk Hawaii Olar i Turkish Airlines, mašallah, najljepša i najkonfornija i najbolja aviokompanija na svijetu. Vidimo u ljepotu kad odemo u turske gradove, evo ljetovališta, evo mašallah, imate sada, dakle, imate tamo dobre prodavnice, dobru robu, dobra mjesta za posjet, dobre restorane, to nas raduje. Ali vidite, Turskoj treba, Turska je, dakle, nada velika, ali to je, ona je ovako, baš kod čovjeka imate snažnog, gore razvijen, sve ovo, ali stoji na jednoj nozi. E pa na jednoj nozi ne zna koliko gleda je čovjek kako, on mora imati dvije noge. Tako. Turskoj treba uporište. Naša nada, i mi molimo dragog Allaha da bude uporište upravo ovo, Saudijska Arabija. Zamislite koja je ljepota to bila da se Saudijska Arabija, dakle, režim tamo koji predvodi princ, ili tako, Selman, da se saulišu ili da jednu iznutra jedna da bude jedno ponovno buđenje, da shvate, dakle, da su im to prijatelji, jel tako? Da i nisu prijatelji cionisti i Netanyahu, koji ga sada brane, su prijatelji upravo muslimani, dakle, i da stanu zajedno, jel tako? Moglo je to biti Egipat. Dakle, treba još jedna država tu u regionu da je jaka, da bi mogli muslimani imati čvrst oslonac, ali nema sumnje da je gospodin Erdogan lider koji pokazao svoju, dakle, da umije da vodi i politiku i ekonomiju. Naravno, reće neko ima grešaka, pa onaj koji radi i griješi. Jel tako, Svi mi griješimo na ili onaj način, ali ono što je on sad učinio sa bratskom zemljom Turskom u zadnje dvije decenije, jel tako, ili više koliko je aktuelno u politici tamo, dakle, je nešto veliko, nešto što je dika i ponos svakome muslimanu, čestito muslimanu i muslimanki, jel tako, i mi molimo Allaha Dželešanuhu da ih pomogne, inšallah, da ih pomogne njihovim plemenitim nastojanjima, jer mi muslimani Balkana znamo dobro svoje historije, da čvrsta i stabilna Turska znači dobro, hajri salamet za muslimana na Balkanu, Bošnjaka i ostale, pogotovo nas Bošnjaka smo mi najbrojniji ovdje uz Albance, jel tako? Znači, čvrsta, stabilna Turska znači dobro za muslimane, sigurnost na Balkanu. Nestabilna, dezintegrisana, jel tako, slaba Turska ekonomski i politički, znači rat i belaj. Bela je rat i nesigurno za muslimane Balkana. Zato nas, dakle, posebno za nas, muslimane Balkana, je važna, jaka Turska. Pa eto, molim dragog Allaha Dželešanuhu da pomogne našoj braći Turcima, da bajrak Islama koji su ponijeli, da ga i dalje dostojanstveno nose i da onaj prosperitet izgrađuju i da nam pomažu ovdje i nama, ako Bog, da i mi njima da pomažemo. Ovo što sam rekao je krajnje dobronamjerno, jer osjećam potrebu da kao bošnjački, dakle, i alim, i intelektualac, i pisac, i evo članovi Svjetske unije, da se oglasim ovim dešavanjima i da uputim ovu poruku našoj omladini,